Ovim je zapečatila neistinu, nakon navoda u medijima da je suprug Jelene Karleuše, fudbaler Duško Tošić, u vezi sa pevačicom Katarinom Inom Guardian, ona je odlučila da stavi tačku na tu priču. U javnosti se pojavio snimak na kojem Ina sedi i peva, Duško koji je blizu nje sve vreme snima telefonom. Iako se na snimku ne vide nikakvi momenti bliskosti, navodi da su Tošić i pevačica u vezi ne prestaju. Ona je na svojoj društvenoj mreži X zauvijek za javnost razrešila, ali da li je to istina? Naravno da moj suprug nije u vezi sa pevačicom Inom. Izvinjavam se ako vas je ovo lično sad uzdrmalo, rekla je Karleuša.